Internacionalni 14. festival harmonike Akordeon Arte Plus sutra će svečano biti otvoren u Narodnom pozorištu Istočno Sarajevu u organizaciji Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Rukovodilac katedre za harmoniku Muzičke akademije Danijela Gazdić ističe da ove godine na festivalu učestvuju takmičari i članovi žirija iz 12 zemalja, a predstavnici Kine ove godine prvi put učestvuju u takmičarskom dijelu. Istakla bih da devetu najstariju kategoriju ocjenjuje profesor, odnosno rektor Varšavske akademije, profesor Klaudiš Baran, zatim Mirko Patarini, koji je predsjednik Svjetske asocijacije akordeonista, redovni profesor na Praškom konzervatorijumu, profesor Ladislav Horak, i uvaženi profesor koji je danas ovdje sa nama, profesor Gžegoš Stopa, i profesor inače na Bečkom konzervatorijumu, u Akademiji Bečkoj. Tako da to pokazuje kolika je ozbiljnost i kvalitet u stvari našeg samog takmičenja i kolika internacionalizacija ovog samog takmičenja. Pored ovih članova koji sam navela, istakla bih da je profesor Stopa održao dva divna dana master klasa, gdje je nesebično dijelio svoje znanje sa prijavljenim kandidatima. U edukativnom segmentu festivala biće realizovana dva majstorska kursa i jedno stručno predavanje. Majstorski kurs iz harmonike održat će profesor Gžegoš Stopa iz Austrije. Zahvalan sam na pozivu na festival. Prvi put sam ovdje i veoma je zanimljivo zbog historije razvoja harmonike na ovim prostorima. Ovo je veoma veliko takmičenje, veze između harmonike i klavira je jaka i snažna, što dokazuje ovaj festival koji sadrži takmičenje za harmoniku i klavir. Marko Stojanović je rukovodilac za umjetnički i naučno-istraživački rad Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, rekao je da će takmičarski dio festivala biti održan na Muzičkoj akademiji, a koncerti u Narodnom pozorištu Istočno Sarajevo. Prvi u nizu bit će održan utorak 28. maja, koji je naravno tradicionalna ceremonija svečanog otvaranja festivala na kojem će nastupiti kamerni hor smera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije u prvom bloku i u drugom orkestar harmonika Muzičke akademije. Sutradan u Narodnom pozorištu takođe nastupit će nemački pijanista Oliver Kern, da bi u četvrtak nastupio italijanski akordeonista Giorgio Della Rolle. Za kraj, naravno, koncert laureata takmičenja na harmonici klaviru održat će se na Muzičkoj akademiji, a između toga majstorski kursevi za harmoniku i klavir takođe će biti održani na Muzičkoj akademiji. Profesor Gžegoš Stopa je već započeo svoje majstorske kurseve, dok će profesor Kern započeti od četvrtka. Naravno, svi koncerti su otvoreni i dobrodošli ste svi da posetite sadržaje svih dešavanja. Takođe, imat ćemo i predavanje profesora Đorđa Della Rolle na temu Skarlatijevih sonata. Muzička akademija Univerziteta u Istočnom Sarajevu ove godine proslavlja jubilarnih 30 godina postojanja i uspješnog rada, istakla je dekan Maja Žuža. Ove godine po prvi put umjetnički segment dešavanja realizujemo u novom prostoru. U pitanju je javna ustanova Narodno pozorište Istočno Sarajevo, što za sve nas umjetnike predstavlja jedan veliki iskorak naprijed kada je u pitanju realizacija tog segmenta festivala. Ono što sam u obavezi da kažem jeste da izrazim veliku zahvalnost prijateljima festivala, našim dugogodišnjim sponzorima, bez čije pomoći festival ne bi mogao niti da postoji, niti da raste, niti da se razvija na način na koji se to dešava. To je u prvom redu Ministarstvo prosvete i kulture u Vladi Republike Srpske, zatim grad Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo, opština Istočna Iliđa, opština Pale, Centar za kulturu i informisanje Istočna Iliđa, zatim naši dugogodišnji prijatelji, ove godine ih je ukupno 4, Fabrika instrumenata Piđini, Fabrika instrumenata Bugari, Fabrika instrumenata Skandali i Fabrika klavira
Kavaji Srbija. Naravno, ove godine se u svojstvu prijatelja i velike podrške pojavljuje i javna ustanova Narodno pozorište Istočno Sarajevo, koje nam je sa velikom radošću ustupilo prostorije da možemo da realizujemo naš festival. Zatim tu je hotel Terex i studentski centar Lukavica. Festival Akordeon Art Plus jedan je od vodećih festivala klasične muzike u regionu i okuplja najeminentnije umjetnike, akordeoniste, pijaniste, izvođače i goste iz cijelog svijeta. Akordeon Art Plus biće zatvoren u petak 31. maja proglašenjem pobjednika i koncertom pobjednika u Narodnom pozorištu Istočno Sarajevo.